Ministar unutrašnjih poslova privremenih prištinskih institucija Dželja Svečlja izjavio je da će od 1. septembra krenuti sprovođenje odluke vlade o ličnim kartama i preregistraciji vozila sa srpskim tablicama na severu Kosova i Metohije, tvrdeći da postoje indicije da bi barikade mogle da budu podignute i pre tog datuma. Nadamo se da neće biti tenzija, smatramo da nema razloga, ali postoje i indicije da se one mogu desiti. Spremni smo da se suočimo sa bilo kojom vrstom situacije. Naše institucije su zrele, jake i spremne da se suoče sa svakim pravnim zadatkom koji dobiju, ali imamo i bezrezervnu podršku međunarodnog faktora, rekao je Svečlja za Kljan News. Na pitanje odakle informacije o vraćanju barikada i mogućim incidentima, kazao je da su dobijene sa terena i od stranaca, prenosi RTS.